U organizaciji opština Novi Bečej i Bečej, u vikendu koji je pred nama održat će se 12. sportska olimpijada radnika Vojvodine, u okviru koje će se na sportskim borilištima u dva Bečeja, Bačkom Gradištu i Senti, više od 2000 učesnika odmeriti snage u čak 19 disciplina, od kojih su neka takmičenja već u toku. Svečano otvaranje održat će se na amfiteatru u Novom Bečeju od 18.30 i obuhvata skup učesnika, ceremoniju podizanja zastave i paljenja olimpijskog plamena, pozdravnu reč predstavnika domaćina opština, Saveza sport za sve Vojvodine i drugih zvanica, polaganje zakletvi kao i zvanično proglašenje otvaranja olimpijade. Od 20:10 planiran je koncert Zrenjaninske filharmonije do 21:30, kada će uz vatromet svečanost biti privedena kraju. Sportska takmičenja nastavljaju se u subotu 29. juna od 9:00 do svečanog proglašenja pobednika takmičenja po disciplinama od 19, nakon čega od 20:00 na amfiteatru možete uživati u nastupu tribut benda Bijelo dugme. Od 21:00 svojim neprevaziđenim hitovima posetioci će razmrdati i grupa Riblja čorba, čim će koncertom biti završen i drugi dan olimpijade. U nedelju 30. juna od 14:00 sledi proglašenje najboljih sportista uz dodelu priznanja i nagrada, spuštanje olimpijske zastave i svečano uručenje zastave olimpijade predstavniku grada domaćina 13. sportske olimpijade radnika Vojvodine. Za sam kraj, istog dana u 19:00 na amfiteatru uživajte u koncertu sarajevskog benda Nervozni poštar.